Sindikat u saopštenju navodi da je dogovoreno da se tokom sledeće godine isplati jednokratna pomoć svim zaposlenima u MUP-u Srbije od oko 20.000 dinara, budući da veće povećanje od 2% zarada nije moguće zbog kreditnog aranžmana sa MMF-om. Dnevnice za operativni sastav MUP-a Srbije biće povećane na oko 2.000 dinara, a predlozi zakona o policiji i zakona koji reguliše izlazak sektora za vanredne situacije iz MUP-a Srbije biće za sada povučeni dok se ne završi javna rasprava i usaglase stavovi predlagača zakona sa stavovima Policijskog sindikata Srbije. Takođe, kako navodi sindikat, osiguravajuća suma za poginule i ranjene policajce biće povećana. Zahvalni smo premijeru na razumevanju, a razlozi za najavljeni štrajk glađu su prestali, rekao je predsjednik Policijskog sindikata Srbije Veljko Mijailović, koji se sa članovima Upravnog odbora Policijskog sindikata Srbije jutro sastao sa Vučićem. Premijer je, kako se navodi, zahvalio predstavnicima Policijskog saveza Srbije što su odložili štrajk glađu i nisu dozvolili da bude ispolitizovan i iskorišćen za destabilizaciju zemlje. Vučić je, navodi se, pokazao razumevanje za probleme u policiji i obećao pomoć. Iz vlade je jutro saopšteno da je premijer obećao da će vlada Srbije uložiti dodatne napore kako bi u toku sledeće godine bila obezbeđena sredstva za poboljšanje uslova rada i materijalnog stanja pripadnika MUP-a i modernizaciju opreme.